قلبي ينادي يا رب صاح يا هادي يا رب قلبي ينادي يا رب صاح يا هادي يا رب ربي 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 يا ربي يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Savršena i potpuna zahvala pripada samo Allahu uzvišenom, najljepši i najpotpuniji salavati neka su na Allahovog poslanika i njegovog miljenika Muhammeda. A zatim, uvažene sestre i poštovana braćo, pitanje nafake i opskrbe, pitanje koje svakog Allahovog roba tiče se, o kojem svaki musliman razmišlja. Ali vrlo često zaboravljamo kako na ispravan način doći do te nafake. I zaboravljamo da nije samo pitanje nafake, pitanje određenih ljudi, utjecajnih ili bogatih, nije to pitanje njihovo, niti ovisi o njima. Zaboravljamo da je Allah uzvišen onaj koji daje nafaku i da je propisao i odredio određene nam puteve i načine i ključeve i vrata na koja mu trebamo pokucati da bi do te nafake došli i da bi nju postigli. Uzvišeni stvoritelj u svojoj plemenitoj knjizi kaže: وَكَأَيِّن مِّن دَابَّةٍ لَّا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ. A koliko samo ima životinja. Ova riječ dabe kaže odnosi se na sve što po zemlji gmiže ili hoda, sve što zemljom ide. Znači, u to ulazi čak i čovjek, insan. Znači, koliko samo živih bića ima, kaže, koje same sebi ne traže opskrbu ili same sebi ne nose opskrbu, doslovno ne nose na svojim leđima. Toliko ima, znači, Allahovi stvorenja koja ne skupljaju na faku ili ne skupljaju sebi hranu da prežive preko zime. Allah je onaj koji se o njima brine ili risk njima obezbjeđuje. A zatim kaže uzvišeni stvoritelj: i jakom, a i vama isto tako. O ljudi, znači, on i vama doista daje na faku i opskrbu. Uvahuva sami udalim, i on je onaj koji sve čuje i onaj koji svojim znanjem obuhvata sve. Ovaj kuranski ajet, draga braćo, govori nam o tome da Allah uzvišen i brine se o svakom živom biću. Propisao mu je nafaku. Svejedno da li to biće, znači, zaslužuje ili ne zaslužuje. Pa čak i onoga ko Allaha psuje ili ga ne vjeruje ili nekog mu kao sudruga pripisuje, Allah uzvišen i njemu daje nafaku i rizk i njega obskrbuje, a kamoli, znači, vjernika, kamoli vjernika. Pa otuda, znači, čovjek ne treba da se boji za svoju nafaku, ona je blizu njega. Blizu njega sigurno neće napustiti ovaj dunjaluk dok ne potroši svoju nafaku. Ali postoje uzroci kojima postižemo tu nafaku, odnosno ključevi na koje nas uputio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koje nam Allah uzvišen i govori u svojoj plemenitoj knjizi. Ključevi s kojima ćemo svakako doći do nafake. Vrata na koja moramo pokucati ako želimo da nam ta Allahova nafaka stigne i dođe. Pa prvi od ovih ključeva jeste, draga braćo, tevekul ili oslanac na Allaha dželešanu. A to je da čovjek, znači, se istinski oslanja na svog gospodara u pribavljanju bilo kakve dunjalučke ili ahiretske koristi i otklanjanju bilo kakve nedaće ili nevolje dunjalučke ili ahiretske. Kaže uzvišeni stvoritelj u suri At-Talaq: وَمَنْ يَتَوَكَلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Ko se, kaže, na Allaha oslone, Allah mu je dovoljan. Allah mu je dovoljan. Kažu komentatori u kuranskog ajta, spominje se od Ibn Abasa da je rekao, kaže, ovaj ajet kuranski je od najtežih ajeta po pitanju, kaže, oslone na Allaha dželešanu ili prepuštanja stvari Allaha dželešanu. Jer ovdje Allah doslovno nas, znači, opterećuje ovim ajetom da ako se na njega oslanimo doista, znači, ništa nam drugo ne treba, ništa nam drugo ne treba. Znači, ovaj ajet od nas zahtijeva da se prepustimo Allahu, da se prepustimo doslovno Allahu. Od Rabija ibn Hajsama spominje za tefsir ovog kuranskog ajeta, kaže: onaj ko se na Allaha osloni, Allah će ga obskrbiti
u svakoj situaciji u kojima je ljudima teško doći do nafake ili opskrbi. Od Omara ibn Hatava stoji u predaji hadisu da je rekao Rasul sallam, kaže: "Lau annakum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli", kad biste se vi na Allaha oslonili istinskim tawakkulom, "la ruziktum kema yurzaku tayru", kaže, bili biste opskrbljeni kao što bivaju ptice opskrbljene. Ova predaja ima, znači, u 40 nevi hadisa. Kaže: "Tagdu himasa va taruhu bitana", ujutru, kaže, osvanu praznih stomaka, a naveče se vrati, znači, u svoja gnjezda ili omrknu, a kaže, site i nahranjene. Allah, znači, njih opskrbljuje. E, doslovno, kad bi čovjek se tako oslonio na Allaha uzvišenog, znači, ne bi, znači, ostao bez opskrbe, znači, bio bi sit i Allah bi uzvišen dostavio njegovu nafaku i opskrbu. Međutim, čovjek se, znači, svakako strahuje za to i boji i često gubi nadu Allahu milost ili često zaboravlja da Allah uzviše onaj koji opskrbljuje i često poseže za haramima da bi došao do nafake. Rekao je doktor Fadli Lahi, jedan od učenjaka koji su porijeklom iz Pakistana, a veoma vrijedna djela napisao je, pa kaže ovako: "Doista, kaže, onaj ko se oslani na Allaha džalšanu istinskim tevekulom, on će biti opskrbljen kao što bivaju ptice opskrbljene." Znači, u komentaru u hadisa kaže: "A kako da to se ne desi", kaže, "kad je ta osoba koja se oslonila na Allaha džalšanu oslonila se na onoga", kaže, "koji je živi, koji je vječni, koji ne umire i koji je Ar-Razak i onaj koji opskrbljuje, koji je najveći opskrbitelj." Znači, ako se na njega oslali, sigurno će biti opskrbljena i neće, znači, onaj ko se oslonila na Allaha neće ostati bez nafake. Allah uzvišen spominje ovaj tevekul na mnogo mjesta u svojoj plemenitoj knjizi. Pa spominje ga da je to osobina vjernika mu'mina, pa kaže: "Vala Allahi falyatawakkalil mu'minun", na Allah se oslonite u vjernici. On na Allah neka se oslani vjernici. Također kaže da Allah voli mutawakkile, da Allah voli one koji se na njega oslanjaju, a znači Allahova ljubav njima pripada. "Inna Allahe yuhibbul mutawakkilin", Allah doista voli one koji se na njega oslanjaju. Zatim, to je šart imana. Pogledajte, kaže: "Vala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin", na Allah se oslonite ako ste doista pravi vjernici. Ako je čovjek, znači, istinski vjernik u Allah, znači, mora se na Allah osloniti. Također, spominje Allah uzvišeni ovu osobinu tevekula, spominje na mnogo mjesta u svojoj knjizi i pohvaljuje one koji su od njim opisani. Pa kaže: "Vala rabbihim yatawakkalun", i oni se, kaže, na svog gospodara oslanjaju. Kada spominje vjernike muslimane, kad im se uči Kur'an, kako se njihova srca, znači, ispunjavaju, kaže, strahopoštovanjem i kako se povećava njihov iman, a onda kaže, na kraju kaže, oni se na svog gospodara oslanjaju. To su osobine, znači, vjernika. A šta je, draga braća, tevekul? Kažu islamski učenjaci, to je da čovjek svoje srce, znači, osloni potpuno na svog gospodara. U svakom, kaže, postupku koji želi pribaviti kakvu korist i isto tako u svakoj, znači, njegovoj težnji da od sebe otkloni kakvu nevolju. Znači, da sve svoje stvari prepusti Allahu džalšanu i time svakako čovjek, znači, upotpunjuje svoj iman. I zna da, znači, u isto vrijeme zna da niko ne može mu ni koristiti ni štetiti osim Allah uzvišeni. Znači, sve dolazi sa Allahovom voljom i odredbom. E, to je, kaže, tevekul. Spomnije se od u knjizi, znači, Lisanul Arab, knjiga, znači, gdje se vraća islamski učenjaci o značenju arapskih riječi ili tekst arapskih, znači, pojmova, pa obično, znači, odatle uzimaju, znači, značenje jezičko određene riječi, pa kažu tevekul ili mutevekil, kaže autor, znači, ovog dijela, to je onaj, kaže, mutevekil, ko se osloni na Allaha, kaže, to je čovjek koji zna dobro da Allah se uzvišen i plemeniti obavezu da će ga opskrbiti. Znači, to je mutevekil, ko zna ubijeđenje da Allah onaj koji se obavezu da će ga opskrbiti i ko je naredio mu da se samo na njega osloni i kaže ko se ne oslana ni na kog drugog osim na Allaha. E, to bi znači trebalo da budemo tevekil po jezičkom značenju. Po jezičkom značenju. Kaže Ibn Hajar El Askalani, poznati komentator Sahiha imama Buhari, kaže: "Tevekul to je da čovjek ubjeđenje ima u svom srcu onako kako je došlo, kaže, u kuranskom ajetu: "Wama min da'abatin fil ardi illa Allahi rizquha", a nema na zemlji ni jednog stvorenja, jednog živog bića, a da se Allah ne brine o njegovoj nafaki, o njegovom rizku. E, to je, znači, pravi tevekul, da čovjek, znači, u svom srcu ima takvo ubjeđenje da zna da nema ni jedne životinje, ni jednog stvorenja Allahovog na zemlji, a da Allah se ne brine o njegovoj, znači, nafaki. Spominje se, draga braćo, s druge strane, često ste tevekul, neko će reći, pa onda ne treba ništa raditi, samo treba na Allaha se osloniti.
A nije tako draga braća. Ne misli se ovdje pod tevekulom, znači da čovjek bude ljen čuga i da samo čeka da mu na fakat dođe, nego treba znači da svakako za njem ustani. Pa spominje se tako da su prve generacije muslimana tako i razumijevale. Kur'anski ajeti sure džuma, gdje Allah uzvišeni kaže: "Ja ju ledina amanu idha nudije li salati mi jeumil džumati fasav ila zikri Allahi vadarul bej." O vjernici, kad se petkom na molitvu, znači ili džumu namaz pozovete, ostavite vašu kupoprodaju, kupovanje i trgovanje i kaže, požurite da spominjete Allah džšanu. A zatim kaže, znači nakon što sklanjate džumu, kaže: "Fa idha kudijati salatu fantaširu fil ardi vabtagu min fadlillah." Kaže, a kad se završi namaz, razićite se po zemlji i tražite Allahove blagodati. Misli se, idite za nafakom, poslije džume namaza, ne smijete petkom raditi. Pa jedan od prvih muslimana, kaže, zvao se Arrak ibn Malik, kad bi sklanio petkom džumu, izađe na vrata džamijska i onda kaže: "O gospodar moj, podigne svoje ruke." Kaže, ja sam se odazvao tvom pozivu, znači da dođem na džumu, i klanjao sam tvoj fard. Kaže, a zatim sam krenuo za nafakom, kao što si mi naredio, kaže, farzukni min fadlik, pa me opskrbi gospodar moj iz tvojih blagodati, wa anta khairur razikin, a ti si doista onaj koji najbolje, znači, opskrbljuje, kako je došlo na kraju ove Kur'anske sure, wallahu khairur razikin, Allah je doista onaj koji najbolje opskrbljuje. Pogledajte, dakle, znači, iza džume, znači, kad obaviš ibadet svoj, znači, raziđi se zemljom, Allah, znači, naredio nam to, znači, da tragamo za nafakom, da radimo, a nikako da se, znači, svakako prepuštamo. Otuda su i predaje brojne od Rasula kojima se spominje, znači, da čovjek u stavekul isto tako treba da radi, da se trudi i da mu je to bolje nego da, znači, da išće od drugih ljudi, da ih prosi i od njih traži. Kaže Rasul sallam: "Lijen jahu za ahadukum hablahu, fe jahtatib ala vahri hajru min an jati rižalen atahu." Kaže, eumenahu, da neko od vas, kaže, uzme uže, pa da ode nasjeći drva, kaže, pa zatim, znači, da to proda, bolje je nego da dolazi ljudima nekim, pa da od njih išće, kaže, hoće li mu dati ili neće mu dati, da se tako ponizuje, znači, nego bolje za čovjeka, ako ništa drugo ne može uraditi, znači, to barem zaradi, znači, na taj najjednostavniji način, znači, nasjeće drva ili donese drva, jel? On je svakako postiče, draga braćo, da čovjek, znači, ustane za nafakom, da radi, da bude vrijedan i ažuran. A pogledajte, samo Ibn Abbas kaže za Allahove poslanike, a oni su bili najbolji mutevakili, najviše su oslonili na Allaha džšanu. Pa kaže, Adem a.s. bio poljoprivrednik, sijao zemlju, obrađivao. Znači, nije se oslonio na Allaha da mu Allah spusti, znači, a da to Allah u kadar i moć. Međutim, znači, da bi podučio i svoje potomke, znači, da treba raditi. I njegova oba sina su bili isto tako, znači, radnici. Zatim spominje, kaže Ibn Abbas, kaže, Idris a.s. bio je, kaže, krojač. A Nuh je bio, kaže, stolar. A isto tako i Isa alejhi selam. A naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znamo da je bio, znači, bio je pastir, znači pastir, isto tako bio je trgovac. Znači, pa svaki od Allahovih poslanika imali su zanat kojim se bavili, odnosno zanimanje. Znači, nisu bili samo oslanjeni ili čekali samo da im nafaka, znači, dođe od Allaha uzvišenog. Znači, pa ovaj tevekul na Allaha džšanu, znači, ne isključuje rad, ali treba čovjek da bude ubijeđen da nafaka je, znači, propisano od Allaha džšanu i da će ga sigurno zadesti ono što Allah, znači, uzvišeni odredio. Drugi ključ, draga braćo, riska jeste takvaluk ili bogobojaznost, a to je da čovjek bude bogobojazan, da se boji svog gospodara. Islamski učenjaci kad definišu takvaluk, spominje se Abdullah ibn Suda da je rekao, kaže da obožavaš Allaha i da mu neposlušan ne budeš, i da ga spominješ, a da ga ne zaboravljaš, i kaže da mu zahvaljuješ, a da mu nezahvalan ne budeš. Znači, ove tri stvari spominje kod potevekula. Znači, da obožavaš svog gospodara, da budeš mu pokoran, a da mu nikako, znači, ne posluži, ne činiš, da se uvijek ga spominješ, da ga ne zaboravljaš, i kaže da mu budeš zahvalan, da mu ne budeš nezahvalan. A drugi islamski učenjak kazao za tevekul, to je, kaže, en teđale bejne kve bejne azabi Allahi u iqaje, da staviš među sebe, kaže, Allahove kazne, zaštitu, bi fe'alil evamir wa terkil menhijat, i tako što ćeš, kaže, izvršiti ono što ti Allah naređuje, a ostaviti ono što Allah uzvišen je zabranio. E, to je pravi tevekul. Ajeti su brojni kuranski u kojima Allah uzviše obećava onome ko bude bogobojaz da će ga opskrbiti. U suri Talak također Allah uzviše kaže: وَمَا يَتَّكِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَحْرَجَ. Ko se bude bojao Allaha, on će mu naći mahređe, izlaz. Znači, izlaz iz svake teskobe, iz svega onog što ga zadesi od njegovih situacija. Naći Allah uzvišeni, otvorit će mu vrata izlaza iz te, znači, njegove nevolje. Kaže dalje: وَيَرْزُكُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. I obskrbit će ga odakle se i ne nada. Znači, doće mu na faka, odakle nikad ne bi računao da će mu Allah poslati na faku. وَمَا يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. A onaj ko se na Allaha osloni, kaže, to on mu je dovoljan. Kažu komentatori Kur'ana, kao Ibn Kathir,
vezan za ovaj kuranski ajet, Allah će mu, kaže, dati i svake njegove teskobe ili situacije teške, kaže, izlaz i obskrbit će ga odakle se ne nada, to jest, kaže, sa strane odakle nikad mu ne bi naupalo ili nikad ne bi pomislio da će mu doći na faka. Znači, to je doslovno značenje ovog kuranskog ajeta. Od Ibn Abbasa spominje se također, kaže, Allah će ga obskrbiti, kaže, sa strane odakle apsolutno se ne nada, znači, niti očekuje da mu dođe na faka, jel? Ovako stoji. I od Abdullah ibn Masuda stoji da je rekao, kaže, najveći kuranski ajet koji, u kojem Allah uzviše obećava, kaže, izlaz iz tjeskobe, iz nevolje, to su ove riječi Allah uzviše, ometak illah jeđer lahu mahrđa, ko se Allaha boji, on će mu, znači, naći izlaz, ako je mu tekija, ako je, znači, mu tekija. Kaže dalje, usvišeni stvoritelj, draga braćo, o stanovnicima sela i gradova, kad bi, znači, oni se bojali Allaha, šta bi im Allah dao? Pa kaže, وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا. A da su, kaže, stanovnici sela vjerovali Allaha i da su bogobojazni bili, da su bojali se svog gospodara, لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتِ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Mi bi njima otvorili, kaže, bereket i sa neba i zemlji. Draga braćo, znači, ništa nije ostavljeno. Allah bi im dao bereket da im silazi sa neba, a i zemlji, da im zemlja rađa, da imaju sve što im treba, samo da, šta da radi, samo da vjeruju Allah džšanu i da, kaže, uz to budu bogobojazni. Da ostaje ono što Allah zabranjuje, a da, znači, čine ono što Allah uzvišeni naredio. Kaže Ibn Abbas u tafsiru kuranskog ajta, kaže, Allah bi im, znači, dao sve što njima treba, sve što im treba, znači, za život na ovom svijetu. Znači, sve vrste hajra bi im spustio i sa neba, a i zemlje dao, znači, olakšao da niče i da ga mogu ubrati. Također kaže uzmi stvorite u suri Maide za ehlu kitabe, kaže, وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاتَ وَلَيْنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ. A da su oni uspostavili i primijenili ili radili po Tevratu, Inđilu i onome što je njima objavljeno njihovog gospodara. Misli se ehlu kitabe, jevreji i kršćani. لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ. Kaže, jeli bi Allahu opskrbu i nimete i blagodati, kaže, i ono što je iznad njih i ono što je ispod njih. Kad se spomnije, draga braća, ono iznad njih, zar nije Allah uzvišen Benu Israilu Musaovu narodu spuštao manu i prepelicu? Prepelica, znači, poznata, znači, vrsta divljači, čije meso spominje se, u Kur'anu spominje se za stanovnici dženeta će jeći lahme tajrin, da će jesti u dženetu meso ptičije. Znači, spominje se zato što je to nešto, znači, kvalitetnije i bolje nego obično meso koje mi jedemo. A isto tako spominje se, znači, ova mana, znači, da je to bio, kaže, nešto poput meda, znači, spuštan sa neba. Sa neba. Također, Isa alejhiselam u suri Maida, u istoj ajti, spominju se ajti, kad ga njegovi učenici traže od njega da zamoli Allah da ispusti Maidu ili da ispusti, znači, trpezu sa neba. Znači, oni, Allah bi im to dao, da jedu, znači, iznad njih i da jedu ono što niče iz zemlje, ispod njihovi nogu. Ispod njihovi nogu. Međutim, znači, svakako, to se nije desilo zbog onoga, znači, što ljudi ne vjeruju i nisu bogobojazni. Mnogi su, draga braća, plodovi ovog takvaluka. Ne samo da Allah uzvišen sa njim daje, znači, na faku. Prvo, pogledaj, draga braća, Allah svoje uzvišeno biće spominje zbog bogobojazni. Znači, kaže da je on sa svojom, znači, pomoći, sa svojim znanjem, nadzorom i brigom i čuvanjem uz one koji su bogobojazni, koji se boje. Pa kaže, inna Allahe mal ladine taqav. Allah je doista uz one koji su bogobojazni, uz one koji su bogobojazni. Kaže, inna Allahe yuhibbul muttaqin. Allah doista voli bogobojazni. Opet, znači, pohvala. Allah između ostalih robova njih posebno pohvali. Također, kaže, obećava njima brisanje griha. Ome yattaqi Allahe yukaffir anhu sayyiati wa yu'azzim lahu ajra. Ko se Allaha boji, Allah će mu obrisati njegove grije i još mu uvećati njegovu nagradu. Također, taka osoba koja je bogobojazan, ko ostavlja ono što Allah zabranio, a čini što je Allah mu naredio, biva sigurna od straha i neće ni za čim tugovati. فَمَنِ اتَّقَى وَأَصْلَحَ. Ko bude, kaže, bojao se Allaha i bude popravljao ono što je pogriješio, nakon što pogriješi, popravi svoje stanje, فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Za takve neće biti straha, neće takvi, znači, tugovati. I mnoge druge, draga braćo, znači, blagodat koje spominje uz ovo, znači, plemento svojstvo i djelo. Znači, a ne samo opskrba, ali međutim, spominjemo sad, znači, bogobojaznost, spominjemo kao vid, znači, vrata na koja treba vjere pokucati ili ključ koji će doći do nafake. Jedan od, znači, najplemenitiji. Zatim, draga braćo, treći ključ ili treća vrata koja nisu od nas daleko, a to je, draga braćo, dobročinstvo prema rodbini ili održavanje rodbinske veze. I ovo dijelo ubraja se u Mekarim ul Ahlak, u najljepša dijela koja Islam traži od nas i na to postiče. A
Za ovo djelo svakako vezano jedna od, znači, Allahovi blagodati ili vezan je spuštanje obskrbi na fake i produžetak čak i svog života. Ono što bi ljudi inače najviše vole u životu na ovom svijetu, to je da im da dugo žive i da nemaju problema sa materijalnim sredstvima, da im na faka osvakle provrije. Ovo Allah uzvišeni obećava onom ko država rodinske veze. U predaju od Ebu Hureyre stoji da je rekao Rasul sallam, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi. Koga raduje da mu Allah kaže rasprostre svoje blagodati u opskrbi njegovoj. Znači da mu da obilnu opskrbu, znači rizk, obilnu opskrbu. Wan yunsa lahu fi athari, i da mu produži njegov život. Doslovno, fel yasil rahimahu, neka održava kaže svoje rodinske veze. Znači ova predaja govori doslovno, ako hoćeš da dugo živiš i da nemaš problema sa nafakom, da ti ne kasni, da imaš na pretek, održavaj rodinske veze. Koliko ovo djelo, draga braćo, važno, Imam Buhari u svom sahihu čak jedno poglavlje naslovio, poglavlje znači, kaže, babu men basata lehu fer riski bi silati rahim. Poglavlje kaže onima, ili kome će Allah rasprostraniti njegovu nafaku, dat mu obilu nafaku ako bude održavao rodinske veze. Znači, to poglavlje jedno, zato što, znači, ovo je jedan od temelja Islama, kad je pitanje, znači, lijepo ponašanje. Pa, znači, došlo je mnoštvo vjerodostojnih hadisa koji ukazuju na ovo, znači, djelo da je to propisano i da je to svakako važno. Ibn Hibban isto tako u svom sahihu spomenuo je poglavlje, znači, ovom dijelu i kako, znači, ono utiče na našu nafaku i opskrbu. Našu nafaku i opskrbu. Mnogo je predaja, znači, došlo, znači, vezano u postriku na ovo, znači, na ovo djelo. Spominje, draga braća, za ovo djelo, znači, održavanje rodinske veza, da je to djelo za koje Allah uzvišen daje najbržu nagradu na ovom svijetu. Inna ađela ta'ati thawaban silatu rahim. Doista, kaže, pokornost Allahu za koju Allah daje najbržu nagradu jeste održavanje rodinske veza. Održavanje rodinske veza. Također, spominje se, za rodbinske veze spominje se da čovjeku prima se dova ako država rodbinske veze i mnoge druge, znači, fadiliti vrijednosti ovog dijela. Kad je u pitanju sad, islamski učenjaci oko toga raspravljaju, znači, ko su te osobe, znači, na koje se odnose, znači, ove riječi održavanje rodbinske veze, ili šta je to obaveza naša da održavamo rodbinske veze, ko u to ulazi? Imam Nevevi smatra, znači, i odabira ovaj stav da to su, znači, svaka osoba između koje i tebe ima rodbinska veza, svejedno da li ta osoba je tvoj nasljednik, da li, znači, ima nasljedstva, znači, ako bi, recimo, se desilo smrt, da li bi te naslijedila ta osoba ili ti nju, i svejedno da li ta osoba, kaže, ti je mahran, znači, da li se ubraja onaj zevil arham. Znači, svakako, svaka osoba s kojom, znači, imaš vezan si krvnom vezom. Krvnom vezom. Znači, ne ulazi samo taj uži krug onih koji se međusobno nasljeđuju. Bezveli svakako da onaj ko ti je bliži od te rodbine, znači, on ima veće pravo kod tebe nego onaj ko ti je dalje. Znači, pa preći ti Amidža nego da Amidžića, znači, pomažeš ili prema njemu dobročinstvo čini, preći od toga Amidža, znači, zato što ti je bliži. Isto tako tetka od, znači, njenog djeteta i tako dalje. Znači, ovo treba imati na umu. Znači, ovako smatra Imam Nevevi. A način, draga braća, kako da čovjek održava rodbinske veze te ili šta to se pod tim podrazumijeva? U prvom redu, draga braća, kažu sa imetkom svojim. Znači, ako imaš viška imovine i imetka, znači, dužan si da u prvom redu pomažeš svoju rodbinu. Sa sadakom, sa, znači, hedijom, poklonom, zeka da njih isto tako njima izdvojiš, osim, znači, onih bližnjih članova, znači, koji si dužan zadržavati. Ali oni su najpreči ako su siromašni od drugih ljudi. Jer u tome čak imaš, spominje se, znači, u hadisu, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da je kaže, sadaka čovjeku koji ti nije ništa, znači, u tome jedna nagrada, a sadaka rodbini, kaže, dvije su nagrade, zato što u tome i održavanje, jačanje rodbinske veze i na kraju, znači, još, znači, sadaka koju sam daješ toj osobi zbog čega zaslužuje. Također, posjeta, draga braćo, znači, da se posjeti, da se za njih zauzima, znači, da se za njih zauzme, recimo, ako imaju neke probleme, da im se olakša kakva nevolja, pa čak, na kraju, da se poselame, ako ne možemo, znači, da ih nazovemo telefonom, pošaljemo poruku i tako dalje, ili preko putem neke osobe da ih poselamo, jer spominje se u predaji, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, belu arhameku velau bi salam, kaže, vlažite vaše rodbinske veze, znači, držite ih aktivni, znači, nemojte da zasuše, odnosno da zamru, pa makar sa selamom, makar ako ništa, znači, selam pošalji. Prije se to preko ljudi, ono, aj po salami tamo mog rođaka kad neko ide, ali danas, hvala Bogu, Allah nam olakšao i time nas iskušao, znači, kako ćemo to koristiti, ova, znači, sredstva koja danas imamo, komunikacije, koja su vrlo olakšana, znači, čak i besplatna, znači, ništa te ne košta, možeš danas svu svoju rodbinu, znači, posalamiti, pita za zdravlje, kako su i tako dalje, i na taj način održavati, znači, sa njima rodbinske veze. Kažu, značenje ovog dobročinstva prema rodbini, općenito značenje to je, kaže, da
sve što možeš od dobra da im dostaviš, a da sustegneš se, kaže, od toga da im činiš bilo kakvu ezijet i da isto tako nastojiš da otkloniš od njih bilo kakvu nevolju. Tri su, kaže, osobe, znači ili tri vrste ljudi u pogledu, znači ove rodbinske veze. Najbolja ona osoba, draga braćo, koja, znači, kaže, biva uvijek bolja od rodbine svoje, znači, daje im o sebe, znači, dodatno više nego što oni njemu pružaju. Znači, je ta faddala lehi, misli se, ako oni njega posjećuju, on uvijek više puta posjeti njih. Ako mu nešto daruju, on njima opet još povrh toga daje veće poklone. Oni se za njega zauzmaju ili pomaže ga u nečemu, on još povrh toga više daje. E to je, draga braćo, najbolja osoba i onaj koji zaslužio ove prethodne prije toga spomenute, znači, nagrade. Zatim ima mukafi, kaže, osoba koja, ono, pragmatično sve, znači, gleda u detalje, znači, jednom njemu rođak došao i on njega jednom posjetio i kaže, sad je tvoj red, ja sam u tebe zadnji bio, ono, ili on je meni jednom pozajmio, ja ću njemu jednom, mi došao, nešto pomogao, znači, vraća, samo uzvraća istom mjerom i na kraju oni koji, znači, zakidaju ili koji, znači, sa svoje strane propuste čini. Rodbina ga, recimo, posjeća, on njih ne posjeći. Pomaže, on njih ne pomaže. Vole ga i pokazuju, znači, interes za njega, on, recimo, okrene od njih glavu, znači, to je svakako griješnik. Griješnik, u svakom slučaju. Dalje, draga braćo, četvrti ključ postizanja nafake jeste, draga braćo, istikvar i teoba. Istikvar i teoba. Pogledajte, ova dijela, draga braćo, nisu teška, od nas ne traže puno. Znači, ne traže puno da čovjek zakuca na ova vrata, a sve jedna od njih, Allah se obavezao da će onoga ko bude ih otvorio ili ovim ključevima pokušavao da dođe do nafake, da će Allah uzvišeni dati svoju obilnu opskrbu. Kaže uzvišeni stvoritelj u poznatom ajetu iz sure Nuh. Kada je Nuhov narod, znači, odbijao da povjeri Allah džanu, Allah im je slao kazne. Kazne su bile, znači, u vidu suše. Nije padala kiša, pa su odjednom, znači, sasušili se usjevi i stoka počela umirati, znači, pa su bili iskušani sušom. Pa je Nuh a.s. njih, znači, savjetovao kako će da ponovo, znači, dobiju Allahove blagodat. Da im ponovo kiša pada, da im se vrati, znači, zelenilo u njihove, znači, bašte, da im rijeke teku, da imaju, znači, plodove. Pa kaže, fakultu stakfiru rabbekum innehu kana gafara. I rekao sam im, ili govorio sam im, molite vaše gospodara da vam oprosti, jer doista on mnogo prašta i mnogo onih kojima Allah prašta. On, znači, mnogo prašta. Jursili se na alejkum midrara. On će vam poslati, kaže, doslovno, nebo prepuno kiše. Misle na oblake. Znači, oblaci će doći vam prepuni vode, znači, u sebi, kapljica vode. Vajumdidukum valim vebenin. I potpomoć vas da imate i sinove i metak. I ovo je dvije stvari ljudi najviše vole, naime, da imaju, pa se da se mogu hvalisati pred drugima, da imaju sinova i da imaju puno para. Ali ovdje, kaže, Nuh njima obećava, dobćete i to što hoćete. Vajumdidukum, potpomeća vas i sa parama, sa imetkom, a i sa sinovima. Vajeđer lekum džennati, vajeđer lekum enhara. I daće vam da imate plodonesne bašte, prepune plodova, lijepi, i daće vam da vam rijeke teku. Šta hoćete više? Sve što hoćete, znači, od dunjaličkih dobara, Allah će vam dati, ali šta samo da radite? Samo ga molite da oprosti, da ma oprosti grije. Pokajte mu se, budite ponizni pred njim, priznajte da ste griješnici bili. Međutim, njegov narod, samo još više su, znači, iza toga, znači, nevjernici bili. Kaže Imam Kurtubi, u ovom ajetu i u ajetu, kaže, suri Hud, je dokaz da istikfarom se, kaže, spušta i opskrba s neba, a i kiša. Kaže Imam Kurtubi, ovaj kuranski ajet, ajet u suri Hud, to su argumenti, dokazi, da ako hoćeš da ti Allah dadne kišu, da ti dadne opskrbu, moraš Allahu istikfar činiti. To se sa istikfarom postiže. Sa istikfarom postiže. Spomnio su predaj, kaže, od Hasan al-Basrija, sjedli su oko njega neki ljudi, znači u njegovom društvu, pa je došao nekakav čovjek pa se požalio, kaže da mu žena ne rađa, nerotkinja. Pa je rekao, istakfirullah, kaže, puno izgovara istikfar. Dolazi drugi pa kaže, u mojoj bašti nestalo vode, znači nema vode, suša. Kaže, istakfirullah, moli Allah da ti oprosti. Treći se, kaže, požalio, kaže, na bolest. Pa je rekao, kaže, čini istikvar Allahom. Pa kad su ljudi razišli, ovi, oni oko njega su rekli, kaže, kako to, kaže, svakom od njih govoriš, svi te pitaju različite stvari, a ti svakom jedan te istih, znači, lijek daješ. Svakom od njih propisuješ da čini istikvar. Kaže, ja im ništa od sebe nisam rekao. Pa je citirao ovaj kuranski ajet. Vakultu stakfir rabbekum innahu kane gafara, jursim sam maja alejkum medrara, pa do kraja. I rekao sam im, činite istikvar vašem gospodaru, jer on mnogo prašta, on će vam poslati, znači, kišu obilnu, kišu obilnu. Spominje se, draga braća, jedne prilike da Omer ibn Khattab, kaže, bila je suša velika u Medini, pa izašao kao halifa sa muslimanima da kažu, uklanjaju namaz, salatul istiska, namaz za kišu.
Pa kažu, u tom svom namazu Omer samo je istikvar činio. Znači ništa više. Pa je kiša pala i vratili se kući. Pa su mu sad neki, kaže, neki su prigovorili, pa su mu rekli, kaže, ma sam ja nake istakajte. Kaže, nismo te čuli, Omere, da si ikako tražio kišu. Znači, nisi ništa, nisi jednom rekao, daj nam Allahu kišu. Pa je rekao, Omer, kaže, ja sam molio ono s čim se, znači, govorio ono s čim se dolazi do kiše. Znači, činio sam istikvar, znači. Jer sa istikvarom, to je ključ za kišu. Znači, pa nije iskao doslovno kišu, nego, znači, kaže, molio sam Allaha sa onim s čime se dolaze kapljice, znači, kiše. Zatim je proučio ovaj kuranski ajet, znači, opet iz sure Nuh. Spominje se također, draga braćo, za te obu, znači uz istikvar u suri Hud u 52. ajetu, da je Hud svom narodu govorio: وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. O narode moj, molite Allaha vašeg gospodara da vam oprosti grijehe i pokajte se njemu, a on će vam poslati, kaže, oblake prepune kiše, وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَى قُوَّتِكُمْ, i daće vam nad vašu snagu još veću snagu, وَلَا تَتَوَلَّوْا مُجْرِمِينَ, i nemojte okretat se kao griješnici pravi. Pa je i Hud svoj narod, znači, također posticao, znači, na istikvar, a draga braćo, istikvar, znači, jedno od najdražih Allahu djela. Mnoge blagodati u sebi krije, znači, ovo jednostavno djelo, jer ga činimo svojim jezikom, svakako uz prisutnost srca. Allah uzvišen sa istikvarom briše naše grije. وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا. Ako bude uradio kakvo loše djelo, ili kaže, bude sam sebi nepravdu činio, a čovjek čineći loša djela sam sebe izlaže Allahove kazni, pa čini, znači, biva zalim prema sebi samome. A zatim, kaže, bude Allaha uzvišenog zamolio da mu oprosti, kaže, naći da je Allah onaj koji mnogo prašta i koji je milostiv. Znači, pa Allah briše, znači, sa ovim loša naša djela, a isto tako, znači, zulum koji učinimo. Također, draga braćo, sa istikvarom se brige rješavaju. Stoji u predaji Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da rekao, kaže, men lazima listikvara, ja'ala Allahu min kulli hammin faraja. Ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Ko bude držao se istikvara, Allah će mi svake brige naći izlaz. U drugoj predaji stoji, kaže, wa min kulli dikin mahrađa, wa irzukhu min hajsu la jahtasib. I svake, kaže, nevolje izlaz, isto tako obskrbčiva, dakle se i ne nada. Znači, pa ovo su, draga braćo, neke od, znači, fajda ovog, znači, istikvara, mada njih ima puno, Pogled kako nam Allah uzviše ovaj istikvar, draga braćo, preporučuje na kraju svakog ibadeta. Posle namaza, da kažeš odmah tri puta istakfirla. Nakon završeni obreda hađa, thumma fidu min hajfa fada nasu wastagfirullah. Zatim kaže, idite, znači, obavljajte obreda hađa, odakle ljudi obavljaju, a kaže, ili obavite tavaf oko Kabe i molite Allah da oprosti. Dalje, draga braćo, od ključeva, znači, na fake jeste, draga braćo, dobročinstvo prema slabima. Kažu islamski učenjaci, slabi ovdje pod tim se misli, draga braćo, maloljetne osobe. Ili kaže jetim, siročad. Ili kaže stare osobe, znači koje su stare pa se ne mogu o sebe sami briniti. Ili udovica, žena udovica, znači bez muža. Ili kaže bolesnici, kao slijep čovjek. Ili osobe sa posebnim potreba. Ili čak osoba poremećena, znači koju treba tuđa briga. Znači da se neko o njoj brini. Pa to su sve osobe slabe. Dobročinstvo prema njima, draga braćo, i briga o njima, i pomaganje, olakšavanje njima, njihovog života i njihovih problema, svakako također je uzrok da postigne čovjek, znači, Allahu na faku. Spominje se u predaji od Ebu Darda, da rekao jedne prilike Resul Salslan, kaže, ibguni fi du'afaikum. Kaže, približite mi doslovno kao, znači, vaše slabe. Znači, vaše slabe, one među vama koji su potlačeni slabi. Znači, te osobe koje smo nabrojali, fa innama turzekune bihim vatunsarune bi du'afaikum. Jer doista vi bivate potpomognuti i obskrbljeni zbog tih vaših slabih. Znači, pa dobročinstvo prema njima, lijep odnos prema njima, draga braćo, svakako, znači, biva razlog da postignemo Allahovu, znači, pomoć i pobjedu od Allaha, a isto tako i da budemo obskrbljeni. Pa od toga, draga braćo, uključivanje u aktivnosti u kojima se pomaže siročadi, jetimima, znači, osoba bez roditelja, ili da se neko zbrine koje je beskućnik, ili osoba koja nema staratelja, ili bolesnik, kakav, znači, svakom slučaju, draga braćo, tu su od najvrijednijih dijela. I u najdraža Allahu dijela jesu, znači, ubraje se ta dijela, znači, da čovjek da bude njihov skrbnik, da im pomaže, da svoj, znači, trud ili višak svoje imovine, znači, tamo usmjeri. Čak pogledajte, draga braćo, spominju su hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, da čak kaže, kao borac na lahom putu je onaj, kaže, ko
se brine o udovici, kaže jetimu. Sa'i alal armalati wal yatim kal gazi fi sabilillah. Kaže onaj ko se brine, znači o udovici jetimu, znači mi se brine se o njihovoj nafaki, obskrbi, je poput, kaže, gazi na Allahom putu. Poput gazi na Allahom putu. Dalje, draga braćo, od ključeva također nafake jeste udjeljivanje Allahom putu. Da čovjek udjeljuje ili daje sadaku ili od svoje imovine kako god imao da daje. Neko će reći, pa kako ću dijeliti kad i sam nemam, ako kod njega manjkavost. Zato, draga braćo, jer Allah uzvišen je onome ko bude udjeljivao, obećao mu je da će mu to juhlifu, da će mu to nadoknati. Ko bude udjeljivu, Allah se obaveza da će mu na dunjalku nadoknati, a da će mu na hiratu dati nagradu. Znači, u to nema nikakve sumnje. Allah uzvišen je, znači, obećao i neće njemu, znači, biti uskraćen onom ko bude dao. Jel? U kuranskom ajetu, u suri Sabe 39. stoji kada rekao uzvišen gospodar, وَمَنْ فَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ وَهُوَ خَيْرُ رَازِكِينَ. A vi nećete udjeliti ama baš ništa ili ni od čega, ni od kakvog imetka. Ovdje je došlo, draga braćo, šejun, došlo je nekire ovdje. Neodređeno, znači obuhvata i malo i veliko, od svake vrste imetka. Znači nije rečeno od para samo, ni od, ne znam, ni hrane, ni odjeće, obuće, nego od bilo kakve vrste imovine. Šta god udjelili, kaže fahuva juhlifu, Allah će to nadomjestiti, nadoknaditi. Jer on je onaj koji najbolje opskrblje, koji najbolje opskrblje, znači ovdje je rečeno hajrun razikin, koji najbolje opskrblje. Kaže Ibn Kafir, Allah se ovdje kaže kune i obećava da će nadomjestiti, kaže, na dunjaluku onome koje nešto udijelio, ima Allah šanu sa zamjenom za to. A na ahiretu daće mu, kaže, nagradu. Nagradu za to. Znači, neće mu izostati nagrada. Kaže, imam razi, ko bude, kaže, udjeljivo na Allahom putu, znači, ima Allah šanu, bude udjeljivo, kaže, time je uradio šart koji je Allah uzvišeni uslovio da bi bio mu nadoknađeno na dunjaluku. I da bi, kaže, bio nagrađen na ahiretu. A kaže, onaj ko ne bude udjeljivo, kaže, tome Allah uzviše nije obećao da će mu nadoknat, kaže, nego tome slijedi prolazak njegove imovine, nestaće mu imovina. Znači, nisi ti udjeliti, prvo će ta imovina, potrošit ćeš te pare. Znači, otiće ona, znači, one se neće sačuvati. Allah mu nije se obavezao da će mu, znači, nadoknat i kaže, na hiretu neće opet imati nagrade. Neće imati na hiretu nagrade. U suri Bekara kaže uzvišeni stvoritelj, ja i ladina amenu, enfiku min tayyibati ma kasabtum, wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ovi koji vjerujete, kaže, udjeljujete od onoga čime smo vas mi obskrbili. Uvijek kad se spominje, draga braćo, u Kur'anu kaže se razak nakum, mi vas obskrbili. Znači, Allah nas obskrbili, to je njegovo. Ako i dadneš nisi dao svoje, to je Allaho. Ali nam Allah povjeruje to da time upravljamo. Pa kaže, udjeljujte od onog što smo mi dali i od onoga što, kaže, iz zemlje izvadite. Misli se što na zemlji posijete pa te plodove poberete. وَلَا تَيَمَّمُ الْحَبِيثَ مِنْهُ تُنْفِكُونَ وَلَسْتُمْ بِآخِذِهِ إِلَّا أَنْ تُغْمِدُوا فِيهِ. A nemojte, kaže, odabirati iz te vaše imovine ono što malo vrijedi, što ni sami ne biste primili osim zatvorenih očiju. Zatim kaže, uzmi stvorite dalje. Šta biva preprekom, draga braća, da čovjek, znači, udjelji? To je šeitan. Pa kaže, šeitanu ja idu kumul fakrava, muru kumul fahša, bil fahša. Šeitan vas plaši na imaštinom, siromaštom. Znači, šeitan govori, nemoj udjeljivati, poneš imati ti. O, kako ćeš dati, kaže, pa onda zafali tebi, tvoje djece, tvoje poraca, kudeš dijelio. I kaže, ređi da radite grijehe. A kaže, šta nam Allah obećava dalje, kaže. Wallahu ja idu kum magfiratan min. Allah mu obećava oprost od njega, wa fadla. I kaže, dobročinstvo od njega. Misli se na domještaj. Wallahu vasiun alim. Allah je onaj koji, znači, koji ljudima rasprostranjuje njihovo, znači daje obilu njihovu na faku i onaj koji sve svojim znanjem obuhvata. Kaže Ibn Abbas za ovaj kuranski ajet, kaže dvije stvari obećane od šeitana, a dvije stvari od Allaha. Šeitan kaže, govori čovjeku, nemoj udjeljivati svoj imetak, zdrži ga, ne daj nikome, jer ti treba, i kaže, ređe grijehe. Allah ti obećava oprost od njega, kaže, ako budiš, znači, udjeljivo, i kaže isto tako da će ti fadl u opskrbi. Znači, još će ti svoji blagodati povećati tvoju opskrbu. Dalje, draga braćo, od ključeva nafake također da čovjek se posveti ibadetu. Posvećivanje ibadetu. Ali ovdje se ne misli, draga braćo, da čovjek samo, znači, tespih u ruku i samo na postekiju. Nego da i radi, ali znači da ne zapostavlja ibadet Allahu džellelahu. Da njegova, znači, briga ne bude samo dunjaluk. Jer onda će, znači, desi mu se ovo što spominje u hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Spominje se u predaju Ebu Hurajre da rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, inna Allaha ta'ala yakul. Allah uzvišeni plemenit rekao je, o sina Ademo, jebna Adem, tafarrag li ibadati emla u sadraka gina.
posvjeti se mome ibadetu ili ibadetu meni, ja ću napuniti tvoje srce bogatstvom, kaže, vasuddu fakrek, a kaže, nećeš biti siromašan, znači ili postaviti da ne budeš siromašan. Vajla tafal maletu jedake šugla. A ako ne budeš tako radio, ne budeš se posvjetio ibadetu, tvoje ću ruke napun poslom, kaže, valeme sudde fakrek, a siromaštvo ti nikad tvoje, znači, neće biti zasićeno. Znači, uvijek ćeš biti prokleti za tim dunjalkom. Uvijek će težiti, znači, da ga imaš. Da ga imaš. Ovako stoji, znači, doslovno, znači, u ovoj predaji Rasula Sallam, znači, pa čovjek svakako ne treba da propusti da, znači, izvršava ibadet Allah, ne smije to biti prepreka u sticanju, znači, i na fake. Dalje, draga braća, od ključeva na fake jest brak. Nikah, brak. Kaže uzvišeni stvoritelj u suri Nur, وَنْكِهُ لَيَامَ مِنْكُمْ وَصَالِهِينَ مِنْ عَيْبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ. I kaže, ženite neoženjene među vama, kaže, isto tako ne udate među dobrim vašim robovima, znači, i kaže, robinjama, i je kunu fukara, يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِ. Ako budu siromašni, Allah će ih svojih blagodati obskrbiti. Wallahu wasi'un 'alim, Allah je onaj koji, znači, ogromne blagodati ima i koji, znači, sve svojim znanjem uvrta. Kaže Ebu Bekr as-Siddiq, kaže, najljepše, pokorite se, kaže Allahu, onom što vam je, kaže, naredio, od, kaže, od braka. Znači, ako se pokorite Allahu onom što vam je naredio od braka, on će vama ispuniti ono što vam je obećao od, kaže, bogatstva. Znači, yughnihim Allahu min fadli. Ako oni se, znači, budu ženili i udavali, Allah će im dati, znači, svoje blagodati. Ibn Mesud kaže, tražite, kaže, bogatstvo u braku. Tražite bogatstvo u braku, jel? Jer Allah uzviše, znači, obavezao se da će njima, znači, potpomoći. U hadisu također Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem stoji da je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže, thalathatun haqqun 'ala Allahi awnuhum annaki yuridu lifaf. Kaže, tri osobe Allah se obavezao će, znači, potpomoći. Kaže, onaj ko želi sačuvati svoju čednost, da ne upadne u nemoral, znači, ko se želi oženiti, da ne upadne u nemoral. Tako mu se Allah uzviše, znači, obavezao će ga potpomoći. Znači, Allah ga uzviše, znači, želi potpomoći. Spominje, draga braćo, da je nekakav, kaže, čovjek, kaže, siromašan bio. Pa je došao jednom šejhu, kaže, ne mogu nikako od kraja s krajem. Molim te, posavjeti šta da radim. Kaže, oženi se. Pa kaže, kako ću inako, kaže, Allah je obećao, yughnihim Allahu min fadli, Allah će, kaže, obskrbiti i svoj blagodat. Kaže, oženi se. Međutim, nema na fakir opet. Kaže, opet, kraj s krajem, ništa, teško. Opet šehu. Kaže, ženi se, Allah je obećao, neće, znači, biti onaj, neće biti, kaže, pa i drugu tako. Nakon toga opet, treća, kaže. Sve dok, kaže, nije se ženio četvrtom. Ova četvrta, kad je došla, oni niko ništa neće da radi. Samo, znači, zato je poteško bilo na faka. Kaže, a žena je umjela tkat. Kaže, vidi, kod njega imao neke ovce. Kaže, da ošišamo ovce te. Pa onda jednoj ženi kaže, ti predi vunu. Druga, ne znam ja, onaj, češlja i tako to, znači, pravi. A ona napravi onaj stan za tkanje, kaže, i počnu tkati i tako. A ona da trgovo to prodavu. Kaže, na kraju razviju biznis. Kaže, i od njih su prve tkaonce nastale u Bagdadu, od njih prve. Ali bereket, eto, u braku. I još jedno djelo, draga braćo, a to je znači da čovjek često obavlja hadž i umru. Neko će reći, pa kako ću, ne mogu ni jednom, a kamoli da još, znači, da iza toga, kako se spominju hadisa, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, tabi u bejnel hađi val umre, kaže, obavljajte jedno za drugim hađi umru, fe innahuma jenfijani il fakre ve dhunub, kema jenfil kiru habefe el hadidi ve zahebi il fidda. Jer doista, kaže, obavljanje hađa i umre stalno, znači, briše grijehe, ko što kaže, vatra, znači, skida hrđu sa zlata, srebra i željeza. Ovo, draga braćo, zato što hađ sam, znači, nije zabranjeno da njemu čovjek trguje. Jer se spominje u kuranskim ajetima, znači, spominje se, znači, dozvola da čovjek trguje čak na hađu. I tamo mnogi muslimani iz mnogih islamskih zemalja kad dođu na hađ, ne obavljaju samo obred hađa, ne troše tamo samo pare, nego neki od njih trguju, znači. Pogotovo, znači, iz ruskih tamo republika dolaze ljudi, znači, dođu sa vrlo skromnim sredstvima, ne idu u hotele, nego spavaju kamionima, ali uvijek nešto trguju, preprodaju tamo vamo i tako, znači, prolaze. Ili ljudi dođu apsolutno bez novca, znači, bez novca, jel tako? Jer tamo hrane uvijek ima, ne ide ni u hotele. Jednog sam takvog čovjeka iz Afrike sreo i slikao sam ga, spava ispod hotela u kartonskoj kutiji. Odakle si ti došao, gdje ti je hotel, kakav hotel? Ovdje, kaže, Allah dao na faku, ima zemzem, pije se i tako dalje. Ali ljudi, znači, nije dozvoljeno da čovjek na hadžu i da trguje i da time svakako, znači, onaj, to ne kvari, znači, nije hadža, da i time svakako postigne ako Bog da, znači, onaj, na faku. Spominje se kod Ibn Hibana, poglavlje, znači, naslovio u svom sahihu, kaže, zikru nefil hadži val umrati, dhulub val fakra al muslim. Kaže, spomen hadisa kojima se spominje da hadž i umra kad se obavljaju, znači, od muslimana brišu grijehe, a i siromaštvo.
da nas Allah uzvišeni potpomogne, znači da nađemo prava vrata, znači na fake i da nam se uzvišeni stvorite obskrbi ono što je najvažnije, a to je takvaluk, bogobojaznost, i da nas ovako okupi u džennetu. Wa sallahu ala nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima kaseera, barek lafikum.